Ovo je, poštovani gledalci, Infoblok. Dobrodošli. Na samom početku pregled najvažnijih naslova. Poljoprivreda u godini preduzetništva naziv je sastanka koji je održan u Negotinu. Gudački kvartet Ametist iz Ćuprije održao je u muzičkoj školi Stevan Mokranjac u Zaječaru celovečernji koncert koji je bio humanitarnog karaktera. Fudbalski klub Homoljac i Žagubice dobio je novo rukovodstvo. I dalje sunčano i toplo u istočnoj Srbiji, temperatura oko 35. podeljka poslednjeg dana vikenda. Poljoprivreda u godini preduzetništva naziv je skupa koji je održan u Negotinu, a preduzetnici, poljoprivredni proizvođači, predstavnici dijaspore i lokalne samouprave govorili su o tome na koji način da poboljšaju svoju komunikaciju, ali su govorili i o svojim iskustvima u prethodnoj godini. Inicijativa i ideja za razvoj biznisa i finansije kojima raspolažu naši ljudi koji su na privremenom radu i boravku u inostranstvu i rešenost lokalne samouprave u Negotinu da pomogne da se te ideje ostvare u ovoj opštini, što bi podrazumevalo i priliv značajnih investicija u ovaj kraj, osnovni su motivi koji su inicirali održavanje ovog sastanka. Činjenica da je 2016. godina proglašena godinom preduzetništva dodatna je motivacija da ovom zadatku pristupimo krajnje informisani o našim budućim obavezama i na taj način ćemo i definisati naše sledeće poteze, kaže Danijela Pejčić, članica opštinskog veća zadužena za obrazovanje i saradnju sa dijasporom. Iskoristili smo priliku da naše ljude koji su u inostranstvu, a njih je iz ove opštine oko 13.000, a pojedine smo hteli da ugostimo danas ovde, da se dogovorimo o nekim budućim radnjama i svemu onome što ćemo dalje raditi sa njima. Znate da je veoma teško doći do sredstava da bismo nešto u opštini uradili, ali još uvijek ima voljnih ljudi koji su u dijaspori i žele da ulažu ovde u naš kraj. Primer dobre prakse je moderan zasad jabuke koji je podignut zahvaljujući ideji i želji da se iskoriste prirodni potencijali ovog kraja. Novac koji je godinama zarađivan u inostranstvu, ljudi koji su rodom iz Negotinske krajine usmerili su u formiranje vrhunskog voćnjaka. Saša Nedeljković, osnivač i vlasnik firme NTS Food, kaže da ovaj poduhvat nije bio ni malo lak i da je bilo dosta komplikacija. Kako nam je rekao, najveći problem leži u brojnim propisima i njihovom tumačenju, zatim u papirologiji koja oduzima dragoceno vreme, do problema oko nekih nadležnosti kada je izdavanje određenih dokumenata u pitanju, ali je problem i kome se prvo obratiti kada se započinje jedan ovakav projekat. Mi smo morali od početka pa do kraja te investicije sami da se snađemo kako smo umeli, pogotovo sa pravne strane je zaista problematično, ne poznajemo zakone, moramo sve iz početka sami te informacije da nekako dobijemo, nije ni to sasvim lako. U ovom slučaju ovde u Negotinu je bilo tako da smo imali dobru komunikaciju sa opštinom, papirologija je sigurno glavni problem. Za početak bi opština morala da sama sebe bolje da organizuje tako da mi kad dođemo odande iz inostranstva da imamo mogućnost da znamo na koji šalter da se javimo za početak. To bi bilo sigurno prvo i ono osnovno da znamo privrednik koji dolazi iz inostranstva da treba da se javi tu. U ovom slučaju bar nama nije poznato gde je taj šalter i kome mi da se javimo. Uglavnom je predsednik opštine zadužen za sve. Opština Negotin je pokazala dobrim primerom da komunikacija sa našim ljudima u rasejanju može doneti obostrane dobiti, rekao je profesor dr. Miladin Ševarlić, nestranački poslanik u Skupštini Srbije. Okosnica njegovog izlaganja bila je potreba udruživanja, jer, kako kaže, niko nije dovoljno veliki da, nastupajući samostalno na tržištu, može da prevaziđe trenutne ekonomske probleme dok je naša zemlja u tranziciji. Činjenica koju opština Negotin treba da iskoristi jeste odličan geografski položaj koji Negotin dovodi na tromeđu sa zemljama koje su već u porodici evropskih zemalja. Negotin je specifična opština zbog toga što se nalazi na tromeđi i ona može koristiti i sredstva predpristupnih fondova Evropske unije za takozvane cross-border projekte, odnosno projekte prekogranične saradnje. I mislim da tu leži veća šansa za investiranje u opštinu Negotin nego neke druge opštine, a posebno
Mislim da se mora učiniti mnogo više da čuvene tri lokacije sa pivnicama, Rogljevo, Smedovac i Rajac, postanu turistički prepoznatljive, pogotovo u letnjem periodu kada imamo turističke brodove po Dunavu i mislim da zaista od Golubca pa do Prahova treba iskoristiti sav taj turistički potencijal da barem na jedan dan ili pola dana borave i na rajačkim pivnicama. Ono što se može očekivati u narednom periodu jeste još bolja komunikacija na relaciji lokalne samouprave, dijaspore i privrednika. Na taj način će se prevazići brojne poteškoće i kočnice koje ometaju realizaciju pomenutih ciljeva. Sa ovog sastanka je poručeno da će svako učiniti maksimalno u svom domenu i da će u buduće biti više pozitivnih primjera koji će svedočiti u korist ovih obećanja. U Negotinu je održana 75. sednica opštinskog veća na kojoj je između ostalog veće prihvatilo izveštaj o izvršenju odluke o budžetu opštine Negotin za period januar-jun 2016. godine. Zaključno sa 30. junom budžetski prihodi ostvareni su u obimu od 455.111.916 dinara sa namenskim i nenamenskim transferom iz Republike, odnosno 457.100.071 dinar sa primanjima od prodaje nefinansijske imovine i refundacijom bolovanja preko 30 dana. Rashodi i izdaci budžeta opštine u istom periodu izvršeni su u ukupnom iznosu od 424.793.546 dinara. Opštinsko veće je takođe nakon razmatranja nacrta utvrdilo i predlog odluke o usvajanju izveštaja o radu sa finansijskim izveštajem javnog preduzeća Bogovina Bor za 2015. kao i predlog rešenja o davanju saglasnosti na program o izmenama i dopunama programa poslovanja sa finansijskim planom ovog preduzeća, čiji je jedan od osnivača i opština Negotin. Opštinsko veće je odobrilo i da se dobrovoljnom vatrogasnom društvu iz Jabukovca iz budžeta opštine prebace sredstva u iznosu od 120.000 dinara za nabavku goriva i maziva za 4 vatrogasna vozila, kao i javnokomunalnom preduzeću Badnjevo Negotin 649.188 dinara na ime nabavke 10 metalnih kontejnera. Svi pravoslavni vernici 30. jula obeležavaju praznik svete velikomučenice Marine, u narodu poznat kao Ognjena Marija, koja se poštuje kao borac za hrišćansku veru i zaštitnica žena. Za ovaj, ali i brojne druge predstojeće praznike, vezani su brojni narodni običaji, od kojih mnogi nisu u duhu hrišćanskog verovanja. 30. jula po novom kalendaru Pravoslavna crkva slavi svetu velikomučenicu Marinu, koja je u narodu poznata kao Ognjena Marija. Istorijska priča o ovoj svetiteljki počinje krajem 3. veka, kada je ona rođena u Rimskom carstvu u današnjoj Andoliji u vreme rimskog cara Dioklecijana, u periodu kada ona vrlo mlada ostaje bez majke. Za ovu svetiteljku, između ostalih i za proroka svetog Iliju, koga naš narod slavi 2. avgusta, vezani su brojni običaji koji nemaju veze sa hrišćanstvom. Nju je odgajala dadilja koja je bila hrišćanka, te i sama Marina postala hrišćanka. I to toliko vatrena hrišćanka da ju u vreme progona, početkom 4. veka, sa svega 15 godina odbila da odbaci tu svoju veru. Stavljena je na strašne muke i posle tih strašnih mučenja ona se upokojila, ne znamo tačno godinu, ali otprilike negde oko 308. 310. godine. Njene mošte su kasnije putovale Evropom, odnosno tadašnjim svetom, neko vreme su boravile u Italiji, a danas se nalaze u Atini, dok se delići njenih mošti nalaze na Svetoj gori i na različitim drugim mestima. Ono što je možda interesantno reći jeste da se za ovu svetiteljku vezuju mnogi narodni običaji koji nemaju veze sa hrišćanstvom, tako da oni koji poštuju svetiteljku trebaju da poštuju na hrišćanski način, a da zanemare sve te hrišćanske običaje i verovanja vezana za nju. Većina pravoslavaca smatra da praznik ispisan crnim slovom ima manji značaj od onog koji je upisan u pravoslavnom kalendaru crvenim. Svi hrišćanski praznici su rangirani u nekoliko stepeni, da tako kažem. Ono što je u narodu poznato kao crveno slovo, to su takozvani veliki praznici.
ili da kažemo to malo drugačije. Postoje tri vrste praznika, a to su gospodnji, bogorodičeni i svetpejski. Gospodnji praznici su posvećeni Bogu, Isusu Hristu, bogorodični bogorodici, a svetiteljski su svi oni ostali praznici. Međutim, svi gospodnji i bogorodični praznici su to što vi kažete crveno slovo, odnosno veliki praznici, a među svetiteljskim praznicima postoje neki praznici koji su iz nekog razloga izdvojeni i svrstani u tu grupu većih praznika. Ili ako hoćete, ako imate ono crkveno kalendarče, ono malo, tamo postoji četiri načina obeležavanja nekog praznika. Ukoliko je u pitanju crveno slovo, to je veliki praznik. Ukoliko je u pitanju crno slovo, to je praznik srednjeg reda, a ukoliko je običnim slovima ispisano, to je manji praznik. I postoji četvrta grupa praznika, to su praznici koji su obično u kalendarčetu upisani onim italikom, iskošenim slovima, to su praznici Srba svetitelja ili oni svetitelji koji su imali neke veze sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Sljedeći veliki praznik je Sveti Ilija 2. augusta po novom kalendaru. Kao recimo za svetu veliku mučenicu Marijinu i za svetog Iliju su vezani mnogi narodni običaji koji nemaju uporište u hrišćanstvu. Pa tako recimo postoji narodni običaj, ako se ne varam, da su Ognjena Marija, to jest veliku mučenica Marijina i sveti prorok Ilija brat i sestra, što naravno nema nikakve istorijske veze. Kao što smo rekli malo pre, veliku mučenica Marijina je živjela krajem 3. i početkom 4. veka hrišćanske ere, a sveti prorok Ilije je živao tamo negde u 8. 9. veku pre Hrista, znači razvoj 1200 godina, tako da sigurno nismo mogli da budu brati i sestre. Kako kažu sveštena lica, hrišćanski način poštovanja, neobožavanja, jednog svetitelja ili svetiteljke, podrazumeva da se toga dana dođe u crkvu, ako je liturgija da se ta osoba pričesti, pošto se prethodno ispovedila i eventualno postila, tako da je naše poštovanje svetitelja ili svetiteljki pre svega bogoslužbeno, molitva je u pitanju. A narodni običaji, ukoliko nisu štetni, mogu se poštovati po svojoj savesti. U muzičkoj školi Stevan Mokranjac u Zaječaru celovečernji koncert održao je gudački kvartet Ametist, koji čine učenici škole za muzičke talente iz Ćuprije. Kvartet Ametist je sastavljen 2014. godine u klasi profesora Milice Mihajlović. Već dve godine aktivno svira i učestvuje na mnogim takmičenjima i koncertima. Inače je pomenuti koncert bio humanitarnog karaktera, a sredstva su namenjena za pomoć Emi Mitrović iz Zaječara. Škola za muzički talent u Ćupriji formirana je na inicijativu Fakulteta muzičkih umetnosti u Beogradu. Postoji 43 godine i deca u njoj dobijaju kompletno muzičko obrazovanje u atmosferi prožetoj muzikom. U okviru ove škole postoji kvartet Ametist u kome je Tea Mileusnić, na čiju inicijativu ovog petka u Zaječaru održan koncert humanog karaktera. Ja se sa njom jako dobro poznam, mi smo rod i jako bih voljela da mogu nekako da joj pomognem, a mislim da našom muzikom mi možemo puno da pomognemo. Koliko god budemo mogli, mi ćemo doprinjeti da njoj bude bolje i da ona bude srećna i tako. Nama je bitno da možemo nekome da pomognemo na bilo kakav način. Ko je sa tobom večeras ovde, kako su prihvatili tvoju ponudu, kako su reagovali i šta ćete svirati na kojim instrumentima? Pa sa mnom su još tri devojke, Anja Milošević, ona svira violinu, Kristina Utković, ona svira violu i Mima Majstorović, ona svira violončelo. I nama je ovo već četvrti koncert za redom, već 4 dana mi sviramo i odmah posle ovog koncerta imamo još jedan u Soko Banji i sviramo, pa na repertoaru imamo različite žanrove za svaki ukus. Imamo i nešto klasično, malo pop muzike, malo rock muzike i tako. Stanoje Jovanović, direktor muzičke škole u Zaječaru, podlači da je ovaj koncert imao tri dimenzije, ali najpre treba istaći humanost. Humanitarna pomoć za devojku iz Zaječara, što je zaista lep gest mladih umetnica. Druga dimenzija je, da kažemo, popularizacija klasične muzike, nešto što nama zaista nedostaje u našem gradu, u našoj državi. I ono treće je popularizacija ovako jednog mladog ansambla. Svi znamo šta je škola za muzičke talente iz Ćupriji, škola koja dugo traje, koja je školovala veliki broj umetnika koji su veoma bitni za našu zemlju, veoma mladi umetnici koji imaju svoju dalju perspektivu u daljem životu, tako da nadam se da će koncert večeras biti posećen i da ćemo sve ove tri činioca da ostvarimo. Ovaj koncert podrške, pomoći i učesnika na njemu pokazuju
da još uvek postoje ljudi koji se zalažu za nečiji osmeh, ozdravljenje i srećniji odrastanje ili život. Verujem i da su mnogi od vas među njima. U organizaciji Centra za kulturu u Kladovu u subotu 6. avgusta bit će održan koncert trija Aksis iz Kladova i Turnu Severina, dok je za petak 12. avgust planiran dečiji bazar razmene koji će biti održan na platou ispred Doma omladine u Kladovu, gde će se družiti najmlađi kladovljani koji razmenjuju knjige, igračke, suvenire i razne rukotvorine. U subotu 13. avgusta u naselju Medveđica u opštini Žagubica održat će se kulturno-gastronomska manifestacija Dani proje i sira. Izlagači će svoje proizvode postaviti u 10 časova, a u isto vreme počinju i prijave takmičara po kategorijama za najproju i najsir. Kulturni program i dodela nagrada pobednicima počinje u 14 časova, a nakon programa biće organizovan ručak za goste. Fudbalski klub Homoljac iz Žagubice dobio je novo rukovodstvo koje će igrače voditi kroz narednu sezonu. Novo rukovodstvo obećava dobre rezultate u narednom periodu. Fudbalska ekipa Homoljca brojeće 19 igrača, od toga 11 prvotimaca i 8 koji će predstavljati rezervu. Predsjednik prvog fudbalskog tima opštine Žagubica igračima je poželao dobru igru u jesenjem delu prvenstva i govorio o trenutnim aktuelnostima u klubu, novim igračima i aktivnostima koje su preduzete u cilju ostvarivanja dobrih rezultata. Nova uprava je krenula u potragu za igračima, odnosno za kadrom koji će nositi igru fudbalskog kluba Homoljac, tako da smo ovih mjesec dana oformili ekipu koja je u suštini kostur stare ekipe, s tim što su došla dva nova igrača, Trajković i golman Životić iz Zabrđa, Trajković iz Beograda, i očekujemo da u narednom periodu sa ovakvom ekipom imamo iste, ako ne i bolje rezultate nego u prethodnom periodu. Također smo u ovom periodu pokušali da izmirimo neke obaveze koje smo imali prema bivšim igračima i to smo uspjeli. I sve ove stvari koje smo uradili, upravo smo uspjeli zbog izuzetnog razumevanja i zalaganja opštinskog rukovodstva na čelu sa predsjednikom Safetom Pavlovićem. Stvarno je Safet imao toliko razumevanja za nas, jer u jednom trenutku je postalo ozbiljno pitanje daljeg opstanka kluba, a svedoci smo da u našem okruženju polako se gase mnogi klubovi, kao što je Rudar iz Kostolca, kao što je Jasenice Smederevske Palanke, kao što je Sloga iz Petrovca, koja se igrom slučaja vratila u rang braničarskog okruga zbog odustajanja ekipe Velikog Lala. Također, problemi su Borac i Žabara. Isti probleme smo imali i mi na početku našeg mandata, ali smo, zahvaljujući, kao što sam rekao malo pre, pre svega Safetu Pavloviću, razumevanju za naše probleme i izlasku u susret, pre svega finansijski, uspjeli da to prevaziđemo i očekujemo da ovaj period bude plodonosan, da bude uspješan kao što je bio prethodni. Novoizabrani predsjednik Homoljca Tomislav Milojević otkrio je i planove rukovodstva sportskog fudbalskog kluba Žagubica koji se tiču pre svega popularizacije fudbala i prvenstveno prenošenja znanja na mlađe generacije. Planiramo da u narednom periodu našu ekipu napravimo tako da većinu igrača, odnosno kadra, čine igrači sa prostora ove opštine. U tom pravcu smo i ovog puta i ovih mjesec dana učinili određene korake. Imamo 7 igrača sa naših teritorija, sa naše teritorije, i 9 sa teritorije grada Beograda i 2 iz Petrovca. Isto tako planiramo da smanjimo troškove, dakle, plaćanja fudbalera, s tim što ćemo, dakle, u rad uključivati naše omladince koji će poticati iz naše škole, omladinske škole. Mi imamo problem koji imaju i druge manje opštine, a to je problem školovanja omladinaca, jer omladinci ovdje ostaju do 8. razreda, posle toga odlaze u srednje škole, mi nemamo osim jedne srednje škole, odlaze u druge opštine i tako gubimo možda perspektivne omladince. Mi smo i sada isto u tom problemu, ali smo u razgovorima sa nekim klubovima iz Beograda, Požarevca i Petrovca uspjeli da deo omladinaca koji se takmičili u njihovim pogonima vratimo u naše redove, i očekujem da će to, imamo neke pregovore sad i sa decom koja je sa područja naselja Laznice, očekujem da i oni trojica, četvorica njih se vrate u Homoljac, jer su oni potekli faktički iz škole Homoljac, odnosno tadašnje privatne škole koje je vodio Caranović Ljubiša. Plenum konferencija svih klubova koji će se takmičiti predstojeće sezone bit će održan u Rabrovu u nedelju 31. jula, gde će biti izvučeni parovi jesenjeg dela prvenstva Zone Dunav.
Talas pojačanog saobraćaja u danima vikenda može izazvati ponovo duge kolone i zadržavanja kako na pojedinim graničnim prelazima, tako i na glavnim putnim pravcima u našoj zemlji, saopštio je Automoto Savez Srbije. Zbog visokih dnevnih temperatura za duža putovanja treba koristiti rane jutarnje ili kasne popodnevne sate, praviti češće pauze u vožnji i konzumirati više vode. Vreme zadržavanja na graničnim prelazima je relativno i vrlo često promenljivo, posebno u trenutnoj turističkoj sezoni. Nešto duže su i zadržavanja na naplatnim rampama. Portal Zaječar, generalni uvoznik i distributer kotlova Defro. Najveći proizvođač kotlova u Poljskoj, kao i jedan od najvećih i najsavremenijih proizvođača kotlova u Evropi. Pod stalnom je kontrolom Nemačke institucije za nadzor proizvodnje i izvoz iz zemalja Evropske unije. Na srpskom tržištu nastupa sa najnovijim automatskim kotlovima za centralno grejanje. Automatsko loženje i kontrola sagorevanja je sa ugljem prečnika do 25 mm, peletom, košticama ili ovsom. Ručno loženje i automatska kontrola sagorevanja namenjena je za ugalj veći od 25 mm i drvo. Defro kotlovi su opremljeni kontrolnom tablom najnovije generacije sa procesorskom kontrolom sagorevanja i rada celog sistema grejanja. Uz ugradnju dopunskih modula moguća je kontrola kotla iz druge prostorije putem mobilnog telefona ili interneta. Generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, portal DO Zaječar, 019 42 4244. U nedelju u istočnoj Srbiji sunčano i veoma toplo, temperature oko 35. podeljka. Ova nedelja će na jugu Evropi i na Mediteranu biti sunčano i tropski toplo. U ostalim predelima očekuje se promenljivo oblačno, ponegde sa lokalnim pljuskovim i grmljavinom. Najhladniji glavni evropski grad biće Oslo sa 17, najtoplije Podgorica sa 37 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu tokom nedelje sunčano i tropski toplo. Najviša temperatura će biti od 31 do 37 u plusu. Krajem dana na severozapadu će biti uslova za lokalne pljuskove sa grmljavinom. U našoj zemlji posljednjeg dana vikenda sunčano i tropski toplo, duvaće slab do umeren jugoistočni veter, minimalna temperatura od 16 do 22, najviše dnevno 32 do 36 stepeni. U istočnom delu naše zemlje posljednjeg julskog dana sunčano i veoma toplo, duvaće slab istočni veter, minimalna temperatura 20, najviše dnevno 35 stepeni. Pratili ste Infoblog na kanalu televizije Istok. Budite i dalje uz kanal naše medijske kuće.